Desetu sezonu za redom Dunav i Stari Banovac startuje kao treća liga. Ove sezone se nadaju da će taj status lakše odbraniti. Trener Vladimir Mađarević okupio je ekipu sa kojom radi već skoro dva meseca. Šesta nedelja smo već u tom trenažnom procesu, radimo na sklapanju tima, imamo nekih 5-6 igrača od prošle polusezone. Pre korone smo napravili neki tim, pa smo prekinulo se i sad smo u suštini ostavili nešto što smo po našem mišljenju misli da je dobro. U tom periodu smo sigurno u ovom pripremnom periodu promenili dosta igrača, prodefilovali oko 40 igrača kroz naš klub. Ono što smo mi smatrali da je dobro za nas, to smo i ostavili. Sklopili smo neki tim koji je, što kaže, po nekom, što kaže, našem mišljenju dobar i jeste mlad, jeste neiskusan, ali u suštini ima puno kvaliteta. Atmosfera među igračima je odlična. Na posljednjem treningu pred utakmicu su uvežbavali neke od mogućih kombinacija. Kapiten kaže da su željni dokazivanja. Pobjeda je prva najbitnija. To bi bilo dobro i za klub, i za igrače. Naravno, 3 boda, prvo kolo čekamo. U nedjelju će na svom stadionu dočekati ekipu Vojvodine iz Perleza, dok će naredne subote gostovati u Bačkoj Palanci ekipi OFK Stari Grad.